Magistrica Edita Dautović je vlasnica agencije za nekretnine Milenijum u Podgorici i predsjednica Udruženja preduzetnica Crne Gore. Trenutno je aktivna u balkanskoj mreži Žena I Love Balkan, jedinstvene mreže koja okuplja žene različitih zanimanja sa Balkana i koja podstiče razvoj ekonomije i kulture sa posebnim akcentom na očuvanje balkanske tradicije. Kao ambasadorka ženskog preduzetništva Crne Gore u zemlji i inostranstvu, ona promoviše inovacije, socijalno preduzetništvo i žene u biznisu sa misijom da poveća njihov broj u Crnoj Gori. Svjetski dan ženskog preduzetništva obilježava konferencijom Moć žene, čija je idejna tvorkinja. Edita Dautović je kreativna, mlada, samoinicijativna preduzetnica koja je svoj preduzetnički talenat spojila sa marljivim radom i tako podstakla preduzetnice i uključila ih u Udruženje preduzetnica Crne Gore. Svojim ličnim primjerom kao i sjajnim rezultatima u organizovanju poslovnih susreta, umrežavanje preduzetnica u zemlji i regionu, Edita Dautović pokazuje kako ambiciozna i uporna žena može da uspije u društvu punom barijera i predrasuda. Vrlo je značajan i njen humani rad, koji se odnosi na teže zapošljive kategorije žena, lica sa invaliditetom i net mlade. Edita se također brine o jednom divnom dječaku. Ona uvijek ističe, u životu morate cijeniti to što imate, voljeti, biti zadovoljni sa onim što posjedujete, kako bi u budućnosti uspjeli da ostvarite svaku viziju, želju ili zamisao, kako poslovno, tako i privatno. Edita se u slobodno vrijeme bavi pisanjem poezije i proze, objavila je 4 knjige, Čula, Našli smo jedno drugo i poeme Ofelijine suze i saga o Pavi Ahmetu, gdje je dala lični pečat svojim precima. Njena poezija prevedena je na više jezika. Ova ambiciozna preduzetnica posebno ističe da je u dosadašnjem životu i radu u Crnoj Gori uspjela da zadrži svoj identitet, porijeklo, tradiciju, kulturu i uklopila se u crnogorsko društvo sa svim svojim multikulturalnim, vjerskim i nacionalnim stavovima koji su slični, a opet različiti. Njena sposobnost da ima jasnu preduzetničku viziju koju slijede stotine i stotine žena je fascinantna. Preduzetništvo je njen stil života, a njena harizma čini da Udruženje preduzetnica Crne Gore sija svih 13 godina.